Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Vijesti dana. Islamska država ponovo prijeti. PDP i radikali protiv novog zakona o radu. Srbi u Vukovaru zabrinuti zbog zabrane ćirilice. Pitka voda sa izvorišta Povelić sutra stiže u grad Prnjavor. Sutra na oblačenje sa padavinama. Teroristička organizacija ISIL ponovo je zaprijetila preko svojih portala na bosanskom jeziku. Poruka glasi, niste ni svjesni šta vam se sprema. Uskoro će vas velika tragedija pogoditi. Hvala Allahu koji pomaže svoje iskrene robove muđahide. Ekspert za borbu protiv terorizma Dževad Galijašević upozorava da se rat iz Sirije i Iraka preko ratno-huškačkih portala terorističkih organizacija polako preseljava u Bosnu i Hercegovinu. Poruku treba ozbiljno shvatiti, posebno se odnosi na Republiku Srpsku i krajeve u kojima je većinsko hrvatsko stanovništvo. Ovako, posljednju prijetnju ISIL-a, čije poruke redovno objavljivao portal Vijesti umeta, sve dok prošle sedmice nije oboren, tumači ekspert za borbu protiv terorizma Dževad Galijašević. ISIL nije obična teroristička organizacija koju je širenje straha cilj. Cilj ISIL-a je uspostavljanje svjetskog halifata, tu utopiju oni su dali muslimanima osvajajući u ovom trenutku državu koja je veća od Velike Britanije. On je prije svega brutalna vojna struktura, on je politička organizacija sa jasnim političkim ciljevima i on se u ovim porukama obraća muslimanima. Dakle, i očito je da u ovoj fazi on ne želi prijetiti muslimanima, nego su njegove prijetnje, dakle, prijetnje upućene prije svega hrišćanima. Nakon što je oboren, portal Vijesti umeta prešao je na rezervni položaj portal Sablja istine koji je juče blokiran. Nejasno je da li su ga srušile obavještene službe BiH, službe drugih država ili pak ISIL preko ekipe Vijesti umeta koja i dalje radi, namjerno pravi dramu. Prije dva dana ISIL je najavio da prati Jeskera Beganovića iz Sarajeva, urednika portala Savza, koga se tvrdi da je blizak vehabijskom pokretu i da će mu odrubiti glavu. Galijašević u ovome vidi borbu frakcija unutar radikalnih i terorističkih grupa, s jedne strane Al-Kaide, čije je glasilo Safa, s druge strane ISIL-a, čije je glasilo Vijesti umeta, odnosno Sablja istine. Rat iz Sirije i Iraka prenosi se na Bosnu i Hercegovinu. Dakle, zaračenost frakcija Islamske države i fronta Al-Nusra, koji je vojna formacija Al-Kaide, u stvari prenosi se ovih dana i na samu Bosnu i Hercegovinu. Dakle, sad je glasilo koje je promovisalo onu ratnu ideju da su svi islamisti dobri i da je Islamska država dobra i Al-Kaida je dobra dok god postoji prijetnja od strane hrišćana u Bosni i Hercegovini, odnosno Srba i Hrvata. To Islamsku državu u ovom trenutku ne zadovoljava i mi smo vidjeli prijetnje koje su oni ovih dana uputili Jeseru Beganoviću. Dakle, po meni to jesu ozbiljne prijetnje, ali Jeser Beganović nije novinar. Daleko od toga da je ozbiljna novinar, on uopšte nije novinar. Mi govorimo o ratnicima, o džihadistima. Podsjećamo, u maju ove godine BHRT-u također je stigla prijeteća poruka u kojoj stoji da je Zora Islama stigla u BiH i da neće stati dok se zastava ISIL-a ne bude vijorila Bosnom. Iz Bosne i Hercegovine na strana ratišta otišlo je oko 300 pripadnika vehabijskih pokreta. Oko 30 je poginulo, a 50-ak se vratilo sa ratišta i službe bezbjednosti rade na tome da svaki slučaj dokumentuju i sankcionišu kao krivično djelo, kaže ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić u izjavi za našu televiziju. Vehabije predstavljaju problem za BiH i Republiku Srpsku jer se iz tog pokreta koji broji nekoliko hiljada pripadnika regrutuju pojedinci koji imaju radikalnu ili nasilnu ideologiju i odlaze na strana ratišta. To krivično djelo država Bosne i Hercegovina pokušava da dokumentuje i sankcioniše, kaže ministar bezbjednosti. Mislim da je sad negdje u postupku oko 14 osoba koje se procesuira vezano za učešće na stranim ratištima, ali to prilično težak i komplikovan proces dokazivanja takvih krivičnih dijela. S druge strane, upozorava Mektić, BiH je postala zanimljiva zemlja stranim državljanima koji u nju dolaze uglavnom legalno, poput Kuvajćana, ali da ima slučajeva kao ovog ljeta kada su bez dokumenata pronađeni na području Republike Srpske. Nekoliko zadnjih godina drastično se povećao broj kuvajskih državljana koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu, ali Bosna i Hercegovina i Kuvajt imaju bezvizni režim, dakle oni sasvim regularno dolaze i stvar je u tome da ih mi držimo pod kontrolom, dakle da svoj boravak koriste u svrhu za kojim je on odobren, da
ne smije ostati duže od dozvoljenog boravka. U svjetlu dešavanja sa navalom migranata u države regiona, Mektić kaže da je situacija sa migrantima komplikovana i složena na području Zapadnog Balkana, ali da se BiH trudi da joj se ne desi scenarijo Srbije sa desetinama nelegalnih migranata. Mi nemamo uopšte u jednom smislu, da kažem tako, bezbjednosno, u bezbjednom smislu izražen problem nelegalnih migracija u Bosni i Hercegovini. Možda je jedna sretna okolnost što Bosna i Hercegovina ne graniči sa Schengen zonom. Upitan da prokomentariše kupovinu i naseljavanje zemljišta u Bosni i Hercegovini od strane stranih državljana, kao što je to slučaj u Banatu, Mektić dodaje da su takve situacije zabilježene i kod nas uglavnom za investicije. Međutim, ima i zemljišta koje su kupile strane kompanije, ali na kojem još nema ulaganja. Mektić kaže da podaci govore da zemljište kupuju i pripadnici vehabijskih zajednica kako bi na njemu mogli da uspostavljaju svoje zajednice poput Mauče. Poručuje međutim da ukoliko bezbjednost BiH bude ugrožena na bilo koji način, da će bezbjednosne službe reagovati. Nezavisni odbor Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine danas je u Sarajevu dogovorio tekst javnog konkursa za izbor novog direktora Agencije za istrage i zaštitu BiH SIPE i razmatrao zahtjev za smjenu direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH Mirsada Vilića. Predsjedavajući Nezavisnog odbora Parlamenta Bosne i Hercegovine Žiko Krunić smatra da nema razloga da Nezavisni odbor u roku dobijenom od Savjeta ministara BiH ne završi konkursnu proceduru i ministru bezbjednosti BiH ne dostavi listu sa predlogom kandidata za novog direktora SIPE. Vrlo brzo ćemo imati prijedlog prema vijeću ministara kandidata koji ispunjavaju uslove za izbor na tu vrlo važnu poziciju. Krunić je naveo da je na današnjoj sjednici razmatran zahtjev ministara bezbjednosti BiH Dragana Mektića za smjenu direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH Mirsada Vilića nakon događaja 11. jula u Potočarima, kada je napadnut premijer Srbije Aleksandar Vučić. On je podsjetio da je Nezavisni odbor raspravu o dešavanjima u Potočarima započeo na prošloj sjednici, kada je na dnevnom redu bila i Mektićeva inicijativa za pokretanje disciplinskog postupka protiv Vilića. Većina nas je smatrala da je to malo preuranjeno, da treba još neke činjenice provjeriti, utvrditi i tako dalje. U međuvremenu, konkretno danas smo zaprimili ovaj akt o kojem govorite. Krunić je dodao da je Nezavisni odbor nakon prošle sjednice zatražio od Savjeta ministara BiH, Odbora za unutrašnju politiku, određene informacije o dešavanjima u Potočarima. Postupljeno je po tom našem zahtjevu i jednoj našoj urgenciji, tako da je nama ministar bezbednosti dostavio odgovarajuće materijale, s tim što su to materijali koji zahtijevaju određeni stepen tajnosti i posebnu proceduru upoznavanja s tim materijalima, tako da smo se mi danas obavezali, zaključili da svi članovi Nezavisnog odbora prema važećim procedurama se upoznaju sa tim materijalima koji zahtijevaju taj stepen tajnosti, po propisanoj proceduri, ovdje naravno u zgradi parlamenta, i uzeli smo sebi obavezu da to svi završimo tokom ove sedmice. Prema Krunićevim riječima, nova sjednica Nezavisnog odbora zakazana je za ponedjeljak 24. augusta, kada će biti otvorena diskusija o Mektićevim predlozima. Savjet ministara BiH razriješio je 5. augusta Gorana Zubca dužnosti direktora SIPE i zatražio od Nezavisnog odbora da bez odlaganja pokrene konkursnu proceduru za imenovanje novog direktora i listu sa predlogom kandidata dostavi ministru bezbjednosti na dalje postupanje. Izbor novog direktora SIPE prema zaključku Savjeta ministara treba da bude završen najkasnije u roku od 60 dana od Zubčeve smjene. Tokom zajedničke akcije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona i kantonalnog tužilaštva, koja je sprovedena jutros na području Visokog, uhapšeno je 15 osoba, od kojih je 9 privedeno u policijsku upravu, jedan u Zenici. Kako se saznaje, tokom pretresa policijski službenici pronašli su dosta materijala i stvari koje se mogu dovesti u vezu sa zloupotrebom opojnih sredstava i izvršenjem više teških krivičnih djela počinjenih na području Visokog. Nakon brojnih ekscesa, tokom kojih su se desila dva oružana obračuna lokalnih kriminalaca, više pljački, pokušaj ubistava i drugih kriminalnih radnji, opštinska uprava Visokog prije nekoliko dana zatražila je pojačanje policijskih aktivnosti koje su danas realizovane u širem obimu. Srpska radikalna stranka Republike Srpske i PDP neće podržati novi zakon o radu u parlamentu Srpske. Ukoliko ne bude dogovora vlade i poslodavaca sa sindikatom, opozicija će sigurno stati na njihovu stranu.
Predsjednik radikala Milanko Mihajlica i šef kluba poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Branislav Borenović nakon današnjeg sastanka u Savezu sindikata Republike Srpske u Banja Luci saglasni su da se sa usvajanjem ovog zakona ide samo zbog novog kredita kod MMF-a. Predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić ponovila je da su protiv kako novog zakona o radu, tako i reformske agende uopšte. Sa ovim dokumentima, tvrdi ona, Srpska neće izaći, već će ući u novu krizu. Radnici i sada i onako nemaju, a još gora situacija, ako je gore uopšte i moguće, čeka ih ukoliko ili bolje rečeno kada novi zakon o radu ugleda svjetlost dana. Radikali Republike Srpske ovakav potez vlasti nazivaju obmanom i finalnim činom potpunog zarobljavanja, kako u finansijskom, tako i političkom smislu. A lider radikala ponovo je bio satiričan kada je vladu Srpske pokušao na najslikovitiji način da uporedi u njenom nastojanju da se dokopa novca. Vlada se ponaša kao narkoman, kojem je prijeko potrebna supstanca i koja ne može da dočeka naredni dan ili naredni mjesec da se održi na vlasti bez te supstance koja se zove novi kredit. Nećemo prihvatiti zakone za koje smatramo da su na štetu radnika, da su na štetu Republike Srpske i to će biti naš principijelan stav, makar u parlamentu bili sami. Sami ili ne, sindikalci se neće predavati, a da li to znači da će biti novih masovnih protesta u Srpskoj? Da, hoće, na tom intenzivno radimo i to je niz aktivnosti. Jedna od aktivnosti koju možete slobodno nazvati pritiskom jeste i razgovor sa parlamentarnim strankama. Ako oni nas pritišću svaki dan, i to vrlo neugodno, i pokušavajući nas diskvalifikovati, ne vidim nijedan razlog da mi iste metode ne koristimo, samo s jednim ciljem. Naš cilj je jasan, da radnici u Republici Srpskoj žive bolje, da se ne umanjuju radnička prava. Mihajlica traži od vlade Srpske da tekst reformske agende dostavi Narodnoj skupštini, jer je to do sada sigurno najozbiljniji dokument o kome najveći dio javnosti skoro ništa i ne zna, ali ni oni koji bi ga trebali poznavati savršeno. Vjerujte da postoje ministri u vladi Republike Srpske i najveći dio poslanika koji agendu nisu ni vidjeli ni pročitali. Što je apsolutno neprihvatljivo, a da ne govorimo o tome da javnost, da radnici, da građani s ovim nisu upoznati. Sindikat ne vidi problem u zakonskom rješenju, ali... Vidimo problem u nesposobnosti ili neimanju alata za kontrolu primjene zakona o radu. Ili još jednostavnije i još jednostavnijim jezikom rečeno, dakle, onaj ko ukrade od radnika, koji radi za njega i njegov kapital, mora zakonom da odgovara. Toga nema i zato imamo problem koji je težak 1,5 milijardi bruto neisplaćenih, a zarađenih plata i neuplaćenih doprinosa. Radikali ipak neće biti sami, ni PDP neće podržati u parlamentu zakon o radu, jer kako istakao šef poslaničkog kluba ove partije Branislav Borenović, on se donosi samo zbog novih kreditnih zaduženja kod MMF-a, a to će Srpsku, smatraju ovoj partiji, dovesti do ekonomske propasti. Pa se realno može desiti da, obzirom da je 2011. godini donešen novi zakon za zaduživanje duga i garancija, a sljedeće godine pola budžeta, to jest pola izvornih prihoda iz 2015. godine ide za vraćanje kreditnih sredstava od 2016. godine, što je neizdrživo za likvidnost budžeta i za finansiranje ostalih potreba. Nema smanjenja dostignutih prava radnika i jučerašnjim izjavama predsjednik Srpske Milorad Dodik ismijava radnike, napomenuo je Borenović, a PDP ima svoj prijedlog zakona. On će glasiti zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine i zakon o nezastarijevanju krivičnih djela počinjenih u procesu privatizacije i trošenju javnih sredstava, pa će mnogi morati odgovoriti kako je to moguće da nezaposleni građani i obrtnici Republike Srpske dobijaju kredite umjesto razvojne banke i vraćaju te iste, a nemaju ni dan radnog iskustva. Zagonetka ostaje SDA, jer nije poznato kako će oni glasati kada ovaj zakon, čiji sadržaj niko nije vidio, dođe pred poslanike u parlament. Hoće li uspjeti opozicija zajedno sa sindikatom da spriječi njegovo usvajanje, vjerovatno neće se dugo čekati na odgovor. Vladi se žuri, jer novca odavno je ponestalo. Nakon poziva predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sindikatu da se uključi u razgovore o izradi novog zakona o radu, poziv na istu adresu uputio i ministar rada i socijalne zaštite Milenko Savanović. Tvrdnje iznesene u javnosti da novi zakon o radu obespravljuje radnike nazvao je spekulacijama. Podsjetio je da je Srpskoj potreban novi zakon zbog usklađivanja propisa sa Evropskom unijom.
Bez novog zakona, kaže, nema ni novih investicija, niti radnih mjesta. Savanović je izjavio da radnici ne treba da brinu jer novi zakon ne ukida minuli rad, ostaje rad na neodređeno vrijeme, kao i plaćena pauza tokom radnog vremena. Dan nakon što su gradske vlasti Vukovara usvojile izmjene i dopune statuta grada kojima je ukinuta dvojezičnost u tom gradu, predstavnici srpske zajednice su zabrinuti i u dilemi koliko je ta odluka u funkciji predstojećih izbora u Hrvatskoj, a koliko poruka Srbima da su uz ćirilicu i oni nepoželjni. Ministar za rad Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da je od reagovanja hrvatske vlade na zabranu ćiriličnog pisma u Vukovaru važnije da li će i kako reagovati Evropska unija. Politički organizovani Srbi u okviru samostalne Srpske demokratske stranke u Vukovaru već danas su reagovali na odluku Skupštine grada Vukovara o izmjeni statuta kojom se zabranjuje službena upotreba ćirilice. Zamjenik gradonačelnika Srđan Milaković kaže da se najprije očekuje da reaguje Vijeće Srpske nacionalne manjine koji treba da podnese prijedlog Ministarstvu uprave da izmijenjeni status stavi van snage, a ministarstvo je dužno da reaguje u roku od 30 dana. SDSS će putem svojih i političkih predstavnika i stranačkih organa reagovati kod domaćih institucija vlasti, od lokalnog do najvišeg državnog nivoa, stranih diplomatskih predstavništava i međunarodnih organizacija. Što se tiče reakcije eventualno službenog Zagreba, mi je, kao što sam naveo napred, ono što očekujemo, pre svega očekujemo reakciju, onakvu reakciju kakvu zakon nalaže. Potpredsjednik SDS-a i saborski predstavnik Dragan Crnogorac je rekao da je usvajanjem odluke o izmjeni gradskog statuta prekršen niz međunarodnih i domaćih instrumenata i normi i da je to u potpunosti neprihvatljivo. Pripadnici srpske zajednice ne osjećaju se, što kaže, lagodno u ovoj situaciji, jer ove poruke prije svega su okrenute prema njima. Jer ako ne želite nečije jezik i pismo, onda je pitanje koliko u stvari želite pripadnike tog naroda, dakle u svom gradu. Prema riječima Crnogorca, ova odluka će povećati napetost koja postoji od posljednjeg popisa, odnosno od objavljivanja rezultata tog popisa 2012. kada se i pokazalo da u Vukovaru živi više od 1/3 Srba, što je uslov za pravo na ravnopravnu upotrebu jezika i pisma. Predsjednik kluba odbornika u Vukovarskoj skupštini, Dejan Drakulić, je također ocijenio da je unošenje izmjena i dopuna statuta korak unazad u odnosu na 2009. Prema njegovim riječima, jedino gdje je zadržano pravo na srpsko pismo je korespondencija gradskih vijećnika, ali i tu postoje ograničenja. To znači da konkretno da za jednu sednicu gradskog veća koja ima 13 tačaka dnevnog reda, mi kao većnici, odnosno svatko od nas kao većnik, treba da podnese 15 pisanih zahtjeva, na šta naravno plaća taksu od po 20 kuna za svaki zahtjev. Juče se na sednici moglo čuti da se odgovornost prebacuje na pripadnike srpske zajednice i na kompletnu srpsku zajednicu. Ovo je apsolutno neprihvatljivo. Ne samo za nas, niti smo mi palili zastave, evo imamo i ove neke zadnje informacije iz ovih slučajeva, niti smo lupali table na kojima se nalazi grb Republike Hrvatske. Odgovornost za ovako ponašanje, odnosno za ovako stanje u gradu, ne može da stoji na manjini i na pripadnicima srpske nacionalne manjine, nego smatramo da su za to odgovorne dve najveće političke stranke. Od reagovanja hrvatske vlade na zabranu ćiriličnog pisma u Vukovaru važnije je da li će i kako reagovati Evropska unija, izjavio je ministar za rad Srbije Aleksandar Vulin. Nažalost, nisam iznenađen. Pre godinu dana i pre dve godine, kada je počelo sa razbijanjem ćiriličkih tabli u Vukovaru i kada je najjednostavnija i potpuno civilizacijska mogućnost da pišete, čitate na svom jeziku u Republici Hrvatskoj dignute na nivo građanskog sukoba, ja sam rekao da onaj ko razbija ćiriličke table jednog naroda, razbijao bi i glave dece tog naroda samo da može i samo da sme. Onaj ko je u Vukovarskoj opštini zabranio pominjanje i zabranio pisanje i zabranio čitanje ćiriličkog pisma, zapravo želi da kaže da i to malo Srba što je ostalo treba ne samo da nestane, nego da treba da bude zauvek zaboravljeno. Vulin je zamolio nadležne u Evropskoj uniji da se zamisli i postavi sebi jednostavno pitanje šta bi uradili i kako bi reagovali, koliko bi im vremena trebalo da izađu sa jasnom reakcijom, jasnim saopštenjem da je ovo urađeno za bilo koji drugi narod u Evropi, bilo koju boju kože ili religiju. Ako Evropska unija može svoje članice da dozvoli da zabrani upotrebu pisma jednom narodu, da zabrani upotrebu pisma jednoj grupi ljudi, da zabrani upotrebu, da zabrani sećanje na Srbe kojih u Hrvatskoj više nema ili ih ima veoma malo,
ako Evropska unija može tako nešto da dozvoli, ja moram da se pitam kakve su to vrednosti Evropske unije i da li smo mi onda zreli za Evropsku uniju ako Evropska unija ne može da odreaguje na čist jasan primjer rasizma. Vulin je zamolio hrvatsku vladu da reaguje i da, kako je naglasio, raspusti vijeće koje se proslavilo pjevanjem ustaških pjesama i koje je zabranilo upotrebu ćiriličnog pisma i da reaguju onako kako bi svako civilizovan reagovao na pojavu rasizma. Srbija treba da u prvi plan stavi pitanje prava srpskog naroda izvan svojih granica zato što ovo što se dešava u Hrvatskoj sa ćirilicom jeste u stvari kraj jednog procesa koji će početi da se odvija i na Kosovu u narednim decenijama, ocjenjuje istoričar Čedomir Antić. Antić je naveo da Srbija treba za Srbe van zemlje da izdvaja onoliko koliko to čini za druge manjine u Srbiji, kao i da se prema svom narodu van zemlje ponaša onako kako to rade Mađari i Hrvati prema svojima izvan granica Mađarske i Hrvatske. Patrijarh srpski Irinej od danas boravi u posjeti eparhiji Dalmatinskoj povodom 4 vijeka od osnivanja bogoslovije Sveta tri jerarha u manastiru Krka, gdje će prisustvovati svečanoj akademiji povodom jubileja bogoslovije. Patrijarh Irinej prethodno će posjetiti parohijski hram Svetog Ilije u Zadru, objavljeno je na sajtu Srpske pravoslavne crkve. U Rimokatoličkoj crkvi Svete Stošije planiran je susret sa nadbiskupom zadarskim Želimirom Puljićem, predsjednikom Biskupske konferencije Hrvatske i gradonačelnikom Zadra Božidarom Kalmetom. Patrijarh Irinej će na praznik preobraženja gospodnjeg 19. augusta u manastiru Krka služiti svetu arhijerejsku liturgiju uz sasluženje više episkopa. Pitka voda sa izvorišta Povelić sutra stiže do grada Prnjavora, tačnije preko puta zgrade Crvenog krsta. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić će povodom krsne slave opštine zvanično pustiti česme sa pitkom vodom u upotrebu. Opština Prnjavor sutra će doživjeti istorijski trenutak. Pitka voda konačno će stići u grad. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić istakao je da će se na lokaciji kod Crvenog krsta nalaziti 3 česme higijenski ispravne vode za piće i da uskoro građani Prnjavora mogu očekivati pitku vodu u svojim domaćinstvima. Svim građanima opštine Prnjavor želim da čestitam sutrašnju slavu grada i opštine, preobraženje gospodnje, a povodom preobraženja gospodnjeg za stanovnike posebno grada Prnjavora imam vijest za koju slobodno mogu da kažem da je istorijska, obzirom da ćemo sutra u 16 časova preko puta Crvenog krsta da pustimo vodu sa izvorišta Povelić. Znači, voda sa izvora Povelić konačno je dovedena i u grad do Crvenog krsta. Na tom mjestu će biti 3 česme koje će građani moći da koriste za vodu koja će biti apsolutno kontrolisana, a samim time i higijenski ispravna za piće. Dalja distribucija vode u grad direktno će zavisiti od kreditnih sredstava koje očekujemo da će nam odobriti Ministarstvo financija. Tako da ako bude razumijevanja u vladi Republike Srpske i Ministarstvu financija, građani Prnjavora bi u nekom narednom periodu mogli očekivati i rješavanje pitke vode svakog od njih pojedinačno u njihovim stambenim jedinicama. Sutra također povodom krsne slave bit će održana jutarnja liturgija parasto spomen u spomen hramu na Vučijaku i slavski ručak. U nizu aktivnosti koje opština Prnjavor provodi povodom krsne slave, načelnik opštine Siniša Gatarić posjetio je danas dnevni centar za djecu sa smetnjama u razvoju Neven. Centar je posjetio i ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Da nisu zaboravljeni mališani iz dnevnog centra Neven pokazala nam je lokalna zajednica. Posjetom načelnika opštine i ministra bezbjednosti ukazana je prije svega pažnja, ali i ideja o promjeni sadašnje lokacije dnevnog centra. Evo, mi im danas svakako pružamo pažnju, a bit će prilike i do sad smo sve činili da im pomažemo. Tako da se rodila jedna ideja možda o promjeni sadašnje lokacije. Ja ne bi sada licitirao gdje bi ta lokacija bila, ali ona je svakako i lijepa i atraktivna i ako bi uspjeli naći određene ljude dobre volje, određene institucije angažovati i sve one koji su u
mogućnosti da pomognu ovakoj jednoj ustanovi, mislim da bi ovu ustanovu mogli dići na jedan veći nivo i svakako da i roditeljima i djeci bude lakša muka koju imaju. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić upoznat je sa idejama načelnika opštine Prnjavor u vezi jačanja kapaciteta kao i uspostavljanja boljih uslova za ovaj centar. On je istakao da će uz pomoć svoje pozicije omogućiti da se ti ciljevi što prije ostvare. Ja ću kao ministar pokušati da iskoristim sve svoje pozicije i mogućnosti kod nekih stranih ambasada, međunarodnih organizacija i fondova i kroz određena sredstva kod budžet Bosne i Hercegovine da obezbijedim određene grantove za ovu nevladnu organizaciju i da pokušamo da, kažem tako, da razume jedan projekat adaptacije i renoviranja jedne zgrade. Broj djece sa smetnjama u razvoju u dnevnom centru trenutno je 30, a nažalost svaki dan taj broj se povećava. Iz centra kažu da im je svaka pomoć lokalne zajednice dobrodošla. Uvijek ima potreba za nešto višim, za nešto većim. Kažem, sama potreba, znači te djece izdana udan je, kažem, sve veća. I tako želim ponovno da se zahvalim našim gostima što su došli do nas, da nas obiđu, da nam pomognu u našim aktivnostima i našem radu. Što se tiče nove lokacije dnevnog centra Neven, nezvanično saznajemo da bi to mogla biti zgrada koja se nalazi u krugu bolnice. Djeca poginulih boraca i ratnih vojnih invalida nisu zaboravljena, a to je dokazao načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić u saradnji sa boračkom organizacijom i udruženjem ratnih vojnih invalida. Danas je organizovan prijem za ove učenike i uručene su im knjige za novu školsku godinu. Knjige za novu školsku godinu su podijeljene djeci iz reda najugroženijih porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida za osnovnu i srednju školu. 45 djece ove godine obezbeđeno je školskim knjigama. Znanje je najveće bogatstvo, a to je nešto što se od čovjeka ne može oduzeti, istakao je načelnik opštine Prnjavor. I svakako je bitno da djeca naših ratnih vojnih invalida i ljudi koji su stvorili i branili ovu Republiku Srpsku imaju podršku kad je u pitanju njihovo školovanje i edukacija od lokalne zajednice i nadam se da će ova materijalna tehnička sredstva, to jest knjige, znati iskoristiti na najbolji način i svakako da će svoje znanje jednog dana moći i imat će priliku da ulože u Republiku Srpsku, čime će Republika Srpska sama po sebi biti jača. Ako imamo mlade ljude koji znaju i koji mogu, onda ćemo sigurno imati budućnost. Učenici srednjih škola kojima knjige još nisu odštampane dobili su vaučere u visini od 70 maraka, pomoću kojih će u knjižari moći da podignu knjige. Ovo je jedna aktivnost koja je da imamo više novčanih sredstava, naša želja i plan je da svakom djetetu ratnih vojnih invalida obezbijedimo knjige, međutim financijski nismo još u mogućnosti, a očekujemo u idućoj godini da će financijska situacija biti bolja pa ćemo moći proširiti sa 45 na bar jedno 100 učenika da se nabave knjige. Ova aktivnost održava se već 5. godinu za redom, a u lokalnoj zajednici obećavaju da će nastaviti da se brinu o djeci poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Povodom krsne slave opštine Prnjavor, sinoć je u Centru za kulturu otvorena kolektivna izložba slika koju su organizovali Udruženje slikara Duga iz Prnjavora. Izložba se sastoji od različitih slika, a bit će otvorena mjesec dana. Kolektivna izložba obuhvatila je 71 sliku različitog karaktera. 6 članova udruženja slikara Duga predstavilo je svoje slike, a Prnjavorčani su imali priliku da vide razne portrete, pejzaže, ikone svetaca, grafike, ali i rad na mermeru. Ovo je nama sad druga izložba. Prošle godine smo u junu mjesecu imali izložbu. Izlazili smo sa nekih 30-ak nešto slika. Ta je izložba bila poklonjena Željki Smolću, našem sugrađanu koji je izdao 5 knjiga i koji je slikao isto radio pokojnom Željku Smoliću. Tako da smo ove godine planirali za dan krsne slave grada Prnjavora da organizujemo isto tako izložbu i izašli smo sa tih 71 sliku ovdje koje ima Davidović radi grafiku, ima dosta grafike što se isto vidi ovdje. I ovo je pretežno ostalo ulje na platnu. Udruženje slikara Duga konstantno radi, a kako nam je Nešić rekao, prvenstveni cilj ove izložbe, ali i sami slikara, jeste druženje jedni sa drugima, ali i sa umjetnošću.
Nama je najbitnije to druženje, lijepo nam je, družimo se, jednostavno iskoristimo to vrijeme i rekao bi svim mladim da dođu, da se družimo, da ne budu samo po kafićima i šta znam, puno im je ljepše da to svoje vrijeme iskoriste, a čak nešto naprave fino i lijepo što će neko drugi da pogleda, da vidi i korisno uklopi, korisno i dobro. Izložba ima i prodajni karakter, a bit će otvorena mjesec dana. Svečanom ceremonijom otvaranja u Doboju je počeo 47. međunarodni rukometni TV turnir šampiona koji će do 22. augusta biti održan na stadionu sportskih igara. Prilikom otvaranja rukometne smotre u Doboju, ministar za bezbjednost u Savjetu ministara BiH Dragan Mektić je rekao da je ovo veličanstvena sportska manifestacija koja je od male lokalne rukometne smotre izrasla u jednu od najkvalitetnijih i najomiljenijih rukometnih priredbi u svijetu. Sa neprekidnim spiskom najljepših, najuzbudljivijih, najkvalitetnijih rukometnih badmintona uz mira i leta svake godine međunarodni rukometni TV turnir šampiona je postao neraskidivi dio grada Doboja i žitelja ovoga kraja. Ove godine obilježava se pola vijeka od održavanja prvog rukometnog turnira u Doboju koji je u zvaničnom takmičarskom kalendaru Europske i Svjetske rukometne federacije. Posebno se raduje što se sa uspjehom nastala tradicija duga 50 godina od daleke 1965. godine kada su udareni temelji međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona po kome je Doboj postao prepoznatljiv na svim sportskim rukometnim meridijanima svijeta. Ovim činom Dobojlije su na izvestan način i sačuvali trajanje svih velikih rezultata koje je rukomet pod sredstvom Banja Lučkog borca i Sloge iz Doboja ostvario u Europi, ali i u svijetu. Nakon svečanog otvaranja prvu utakmicu su odigrali domaćin Sloga i branilac titule slovački Tatran Prešov. Prvog takmičarskog dana turnira bit će odigrana još dva duela. Snage će odmjeriti reprezentacija Saudijske Arabije i Gorenje iz Velenja, a u završnom duelu dana igraće izviđač iz Ljubuškog i turski Antalija Spor. Finalna utakmica igra se u subotu 22. avgusta sa početkom u 8:30, nakon koje će uslijediti dodjela nagrada i svečano zatvaranje ovogodišnje rukometne smotre u gradu na Tri rijeke. Košarkaši kadetske bosansko-hercegovačke reprezentacije koji su u Litvaniji osvojili zlatnu medalju i tako postali prvaci Evrope razgovarali su danas u Sarajevu o svojim uspjesima, ali i problemima sa predsjedavajućim Savjeta ministara BiH i ministrom civilnih poslova BiH Denisom Zvizdićem i Adilom Osmanovićem. Kako je nakon susreta novinarima podsjetio generalni sekretar Košarkaškog saveza BiH Harun Mahmutović, Vijeće ministara je osiguralo 100.000 maraka za Košarkaški savez, ocjenjujući da su danas imali susret sa ljudima koji razumiju probleme sportista i koji žele pomoći sportu. Predsjedavajući Zvizdić čestito je momcima koji predstavljaju, kako je istakao, ponos Bosne i Hercegovine i koji su pokazali šta znači hrabrost, upornost i stvarnost i koji su pobudili nadu i pokazali da se uvijek vrijedi boriti za svoje ciljeve. Turnir u malom fudbalu Preobraženje Gospodnje 2015. počeo je sinoć u Prnjavoru. Kao i prethodnih godina, organizator jubilarnog 10. futsala su mladi SDS Prnjavor, a medijski pokrovitelj je televizija K3. Turnir u malom fudbalu na igralištu pored centra srednjih škola i osnovne škole Branko Ćopić odavno je tradicija. Ove godine je jubilarni, 10. po redu. Njegovi organizatori, mladi SDS Prnjavor, kažu da im je cilj promovisati sport i druženje i privući što više ljudi na sportske terene. Očekuju da ove godine u Prnjavoru fudbalsko umijeće na malim terenima pokaže preko 70 ekipa u 4 kategorije iz svih krajeva Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i regiona. Imamo saznanja da će ekipa iz Tuzle učestvovati na našem turniru koja je dugogodišnji učesnik Premijer lige Bosne i Hercegovine. Učestvuju ekipe iz Banja Luke, svih gradova Republike Srpske. U finalnim večerima očekujemo neke od najvećih zvijezda futsal Balkana koji svake godine do sada su tu bili iz Slovenije.
Mile Simeunović, Alen Fetić koji su učestvovali u Ligi šampiona prošle godine u futsalu, koji su dogurali do četvrt finala. Očekujemo znači mnogo velikih zvijezda koje će da podrže i uveličaju ovaj naš turnir. Turnir je inače organizovan povodom krsne slave opštine Prnjavor Preobraženja Gospodnjeg uz pomoć sponzora prnjavorskih privrednika, kluba odbornika SDS-a i generalnog sponzora kompanije Nektar, kao i medijskog pokrovitelja TVK3. Organizatori su podršku dobili od načelnika opštine koji je i predsjednik opštinskog odbora SDS-a Prnjavor Siniše Gatarića. Ovo je jedan od najjačih turnira u regionu, da će ovdje biti preko 70 ekipa u 4 kategorije. I sigurno da će u narednih 9 dana ovo biti mjesto gdje će se gro omladine Prnjavora okupljati. I jednostavno ovo takmičenje zajedno sa drugim manifestacijama koje se ljetom održavaju, a vidjeli smo da ih Prnjavor ima dosta, kao što su streetball, kao što je judo turnir, kao što je festival nacionalnih manjina, je jedan od turnira koji obilježava ovaj ljetni period i ja se nadam da će naši građani stvarno da uživaju u majstorima ovog sporta. Prnjavorski turnir u malom fudbalu Preobraženje Gospodnje 2015 trajeće 9 dana. Ukupan nagradni fond turnira je 7000 konvertibilnih maraka. U Republici Srpskoj danas je bilo malo toplije vrijeme uz sunčane periode. Popodne je ponegdje bilo kiše. Sutra na oblačenje s padavinama koje će biti obilnije na sjeveru i zapadu. U Republici Srpskoj sutra ujutru bit će suvo uz postepeno na oblačenje na sjeveru, na jugu i istoku sunčanije. Tokom prije podne na sjeveru će početi prvo slaba kiša, a tokom dana padavine će postepeno jačati. Sredinom dana i popodne kiša će se proširiti ka jugu i istoku. Biće i pljuskova sa grmljevinom, a očekuju se i lokalne nepogode uz pojavu grada i jakog vjetra u južnim i istočnim predjelima. Uveče i u noći ka četvrtku na sjeveru i sjeverozapadu bit će obilnih padavina. Duvaće slab do umjeren sjeverni sjeveroistočni vjetar u Hercegovini južni. Jutarnja temperatura bit će između 12 i 18 u višim predjelima od 9, dnevna između 23 i 29, na jugu malo toplije do 32, a u višim predjelima na zapadu od 18 stepeni Celzijusa. Gledali ste novosti, hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Islamska država ponovo prijeti. PDP i radikali protiv novog zakona o radu. Srbi u Vukovaru zabrinuti zbog zabrane ćirilice. Pitka voda sa izvorišta Povelić sutra stiže u grad Prnjavor. Sutra na oblačenje sa padavinama.